Zajedničko učešće na međunarodnom nivou, saradnja u oblasti naučno-istraživačkih projekata, saradnja univerziteta iz Srpske i Srbije, sve to objedinjeno je potpisanim sporazumom. Komentarišući dosadašnje veze i odnose sa visokoškolskim ustanovama u Srbiji, ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijno društvo Republike Srpske, Srđan Rajčević, naveo je da je ovim sporazumom napravljen konkretan iskorak. Ono što je nama cilj u Republici Srpskoj je da u suštini preslikamo najbolju praksu koja potiče dakle sa univerziteta u Novom Sadu, specifično sa Fakulteta tehničkih nauka. Kao što znate, Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu je jedan od najreferentnijih fakulteta, odnosno visokoškolskih ustanova na ovom području, koji se bavi dakle razvojem i naučno-istraživačkim radom u domenu visokih tehnologija. Isto tako, Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu je zapravo od početka 90-ih pa do sada razvio jedan čitav ekosistem koji se bazira na inovacijama. I ono što je dobro i dobra praksa Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, to je zapravo da je Fakultet tehničkih nauka predvodnik jedne prakse koja evo sada postaje trend i kod nas kroz novi zakon o visokom obrazovanju, a to je komercijalizacija znanja i inovativnog rada. U tom smislu, meni je lično želja da elektrotehničke fakultete sa naša dva javna univerziteta upravo usmirimo na primjere te dobre prakse kakva vlada na univerzitetu u Novom Sadu. Isto mišljenje dijeli i pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku djelatnost Vojvodine Zoran Milošević. Naveo je da će u realizaciji potpisanog sporazuma učestvovati istaknuti naučnici, profesori, ali i studenti. Za nas je važno da naše prednosti budu i vaše prednosti. Da vaše prednosti budu i deo naše kvaliteta visokog obrazovanja, unapređenja didaktičko-metodičkih osnova, ali i naučno-istraživačke delatnosti koja sve više postaje internacionalna, digitalizowana i aplikativna. Veza nauke, visokog obrazovanja i privrede jeste zajednički interes i ono na što je ukazao uvaženi ministar, ako su naše prednosti u IT-u, to će biti sutra i vaše prednosti. Tamo gde ste vi uspešni, mi želimo da vas pratimo i da budemo partneri na putu zajedničkog uspeha. Kako bi se saradnja u što skorijem roku počela realizovati, Milošević je uputio poziv predstavnicima iz Srpske da prisustvuju sajmu obrazovanja koji će se održati 4. marta. Isto tako naveo je da će 15 najboljih studenata Banjalučkog univerziteta besplatno boraviti na Kopaoniku u sklopu zimskih rekreativnih aktivnosti gdje će se sastati sa kolegama iz Novog Sada i Prištine.